Dobro večer u dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Mitheta Hrvić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Generalni štrajk zaposlenih u zdravstvu Tuzlanskog kantona se nastavlja. Novi pregovori u ponedjeljak. Idemo sada mi dalje u proceduru da upoznamo i premijera i da vidimo obračune našeg Zavoda zdravstvenog osiguranja i najvjerovatnije ćemo to u idućoj sedmici, odnosno ponedjeljak, nastaviti pregovore. Potpisani ugovori za dodjelu stipendija nadarenim studentima i učenicima osnovnih škola. Ovo je u suštini finalizacija, odnosno konačna realizacija naše mjere pomoći, odnosno stipendiranja nadarenih učenika i studenta. Koalicija pod lupom zabilježila 1202 izborne nepravilnosti i 99 različitih propusta u radu. Održana svečana sjednica gradskog vijeća povodom 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle. Veliki je Tuzla dala doprinos u pobjedi planete nad Hitlerom. Kod zastoja srca važna reakcija u prvih 3 do 5 minuta. 5 postavljenih vanjskih defibrilatora u Tuzli će spašavati živote. Međunarodna sedmica gluhih i znakovnog jezika obilježena u Živinicama. Sutra jutro pretežno oblačno uz postepeno smanjenje oblačnosti tokom dana. Danas nije postignut dogovor između vlade Tuzlanskog kantona i predstavnika oko 5000 članova sindikata zdravstvenih radnika u Tuzlanskom kantonu koji nastavljaju generalni štrajk. Nova ponuda štrajkačkog odbora je satnica od 2,72 konvertibilne marke. Pregovarački tim će o tome u narednim danima upoznati članove vlade te razmotriti kakve su krajnje mogućnosti budžeta Zavoda zdravstvenog osiguranja. Novi pregovori najavljeni su za ponedjeljak. Pregovarački tim vlade Tuzlanskog kantona i predstavnici sindikata zdravstvenih radnika došli su na današnje pregovore sa starim, novim ponudama. Mi smo evo na današnjim pregovorima dogovorili, sindikat je sa svoje strane izašao sa jednom novom ponudom, ja neću govoriti o brojevima, to ostavljam njima ukoliko želi. A željeli su. Nova ponuda predstavlja dodatno umanjenje zahtjeva u visini dnevnice. Mi smo išli do onog maksimuma koji je moguć u ovom trenutku vezano za naš zahtjev. I ono što je vezano za satnicu, spustili smo na onaj nivo koji čini 10% od plate. Podsjećamo da je jučerašnja ponuda sindikata bila 2,81 konvertibilnu marku. Vlada je ponudila 2,67, dok je posljednja ponuda koju je štrajkački odbor dao danas 2,72 konvertibilne marke. Nažalost, predstavnici pregovaračkog tima vlade u ovom trenutku nisu imali mandat da svoju ponudu promijene, odnosno da je podignu i da učestvuju u tim pregovorima. Idemo sada mi dalje u proceduru da upoznamo i premijera i da vidimo obračune našeg Zavoda zdravstvenog osiguranja i najvjerovatnije ćemo to u idućoj sedmici, odnosno ponedjeljak, nastaviti pregovore. I sindikata poručuju da pregovora treba biti samo ukoliko pregovarački tim vlade dolazi sa konkretnom ponudom. Nisu pregovori ako dođu sa istim stavom vezano, zato to nisu pregovori. To je ultimatum. U međuvremenu generalni štrajk se nastavlja i u prvih 7 dana pacijentima će se pružati sve zdravstvene usluge u punom obimu. Tako će biti do četvrtka 6. oktobra, kada će javnost, ukoliko se ne postigne dogovor sa vladom Tuzlanskog kantona, biti obaviještena o načinu na koji će štrajk biti nastavljen. Ima druge metode sindikalne borbe kojim ćemo mi upotrijebiti vezano za ovu. Potrudit ćemo se da građani ni u tom slučaju ne ispaštaju. Do tada ostaje nada da će u ponedjeljak najavljeni nastavak pregovora rezultirati dogovorom. Ugovore o dodjeli ukupno 169 stipendija nadarenim učenicima osnovnih škola i studentima sa područja Tuzlanskog kantona danas je sa učenicima potpisao resorni kantonalni ministar. Rečeno je između ostalog da se radi o sasvim novom projektu vlade Tuzlanskog kantona, a kojom se nastoji uvesti sistemska briga za djecu koja se trude i postižu zavidne rezultate. Od ukupno 169 stipendija, njih 76 dodijeljeno je studentima. Pravo na stipendiranje ostvarila su i 93 učenika osnovnih škola. Ugovore o stipendiranju potpisale su i studentice Medicinskog fakulteta u Tuzli Belkisa Hasanović i Kenana Ljuca, koje su sa prosjekom 10.0 bile prvorangirane na listi. Kažu da im ove stipendije mnogo znače jer je to dokaz da neko cijeni i prati njihov rad i trud. Svakako da nam je jedan podstrek i motivacija za sve ono što nas čeka u budućnosti da samo nastavimo istim tempom dalje. Moj prosjek je za 4 godine završene 10.0. Teško jeste, treba mnogo truda i zalaganja, ali nekako je sve to lakše kada imate oko sebe ljude koji vam pružaju podršku i kada imate jednostavno zacrtan cilj.
prema kojim idete. Moja želja jeste svakako da ostanem u Bosni i da znanje koje sam stekla i koje ću tek steći koristim da bi pomogla svojim sugrađanima. Ovo je lijep gest kojim se prepozna i podržava rad i kvalitet studenata koji kontinuirano ostvaruju izvanredan uspjeh tokom svog cjelokupnog studiranja. Zahtjeva dosta odricanja, ali s ljubavlju i sa strašću kad se radi, onda nije teško. Planovi za budućnost, definitivno ostati u Bosni i Hercegovini zato što želim da donesem napredak ovdje, želim da liječim svoj narod. Ukupna visina stipendije iznosi 1500 konvertibilnih maraka kada je u pitanju konkurs za nadarene redovne studente, a stipendija za učenike osnovnih škola iznosi 1000 konvertibilnih maraka. Resorni kantonalni ministar Ahmed Umerović kaže da je vlada rebalansom budžeta za ovu svrhu osigurala 500.000 konvertibilnih maraka. Potom smo morali donijeti podzakonske akte kojima smo uredili ovu oblast i potom provesti cijelu konkursnu proceduru. Značajno je da dodjeljujemo stipendije po ovom osnovu jer nam je veoma važno da brinemo o posebno nadarenim učenicima i studentima. To su osobe od kojih očekujemo da u veoma kratkom periodu vodi ovo društvo, da doprinosi ovom društvu i ovo je na neki način jedna stimulacija od strane Bosansko-Hercegovačkog društva, od strane vlade Tuzlanskog kantona i ministarstva. Današnjim svečanim činom finalizirana je jedna od 18 mjera vlade. Premijer Irfan Halilagić kaže da je cilj ove mjere bio da se pokaže koliko cijene radi trud učenika i studenata koje su uložili u svoje školovanje. Na taj način smo htjeli pokazati naše opredjeljenje da to podržimo, da budemo podrška u svemu onome što radi, u njihovom razvoju, u njihovom obrazovanju, jer su upravo oni ti koji će biti nosioci ovoga društva, pozitivnih promjena ovom društvu i to im jasno želimo dati do znanja. Kako je istaknuto danas, procedura dodjela stipendija za učenike srednjih škola još uvijek nije završena i ovi ugovori bit će potpisani u narednom periodu. Za njih je visina stipendije predviđena u iznosu od 1350 konvertibilnih maraka. Koalicija za slobodne i poštene izbore pod lupom održala je konferenciju za medije na kojoj je predstavila preliminarni izvještaj dugoročnog posmatranja izbornog procesa uoči općih izbora ove godine. Kako se navodi, izvještaj se odnosi na period od 25. jula pa sve do 25. septembra, gdje su zabilježene 1202 različite izborne nepravilnosti. Predsjednik strateškog odbora koalicije pod lupom Vehid Šehić je pozvao građane da izađu na izbore. Najveći dio izbornih nepravilnosti odnosio se na preuranjenu kampanju. Zabilježena su 384 takva slučaja. Zakonom je zabranjeno i sudjelovanje službenika u kampanji, a bilo je 99 slučajeva. Zabilježeno je i 45 slučajeva neprimjerenog govora. Iako nezakoniti, pritisci na birače i kupovina glasova su zabilježeni u 27 slučajeva. Ovi slučajevi odnose se na navođenje, na navode o nuđenju novca u zamjenu za glas ili pritiske na zaposlene u javnim preduzećima. Glasine o kupovini glasova zabilježene su ukupno 18 opština i gradova, a ono što zabrinjava je situacija na terenu prema kojoj su dogovori o kupovini glasova opšte prihvaćeni i da građani ne zaziru od prodaje glasova, kao niti da postoji razumijevanje da su ovakve pojave zapravo krivična djela i gdje je predviđena minimalna kazna zatvora od 3 godine. Istovremeno, građani koji prijave ove slučajeve zbog bojazni od odmazde u lokalnim sredinama odbijaju javno govoriti o tome i isto prijavljivati nadležnim organima. Trgovalo se i mjestima u biračkim odborima, rečeno je na preskonferenciji koalicije pod lupom. Nastavlja se trend širom Bosne i Hercegovine gdje se određeni broj političkih subjekata prijavljuje i ovjerava za učešće na izborima u osnovnim izbornim jedinicama, to jeste gradovima i opštinama, u kojima nemaju nikakvo djelovanje, nemaju opštinske odbore, službene prostorije, imaju samo po jednog kandidata na listi, niti se planiraju ozbiljno nadmetati u izbornoj utrci, što može upućivati na zaključak da se radi s namjerom da se ostvari upravo trgovina u biračkim odborima. Nakon izbora čekaju nas i neke druge izmjene izbornog zakona koji će također onemogućiti određene zloupotrebe koji smo svjedoci. I na kraju, početak nečeg što je jako bitno. Mi smo svjedoci unazad 4-5 izbornih ciklusa da je došlo do trgovine sa mjestima u biračkim odborima od strane političkih stranaka. Tako da se dešavalo da jedan birački odbor od 3 člana u kojem mora po zakonu biti iz jednog političkog subjekta jedan član, mi smo imali slučaj da imate 2 pa i 3,
što baca sumnju na regularnost samog izbornog procesa, ali pokazuje da politički subjekti još uvijek nisu shvatili izbore kao jedini demokratski način kada građani izražavaju svoju izbornu volju. U 39 izbornih komisija su kasnili s obukom članova biračkih odbora, u pojedinim je obuka provedena površno. Nema pritužbi za glasanje poštom. Od 50 preporuka koalicije pod lupom za unapređenje izbornog procesa od 2014. godine do danas, 26 je implementirano. Izmjene izbornog zakona odlukom visokog predstavnika odnosile su se na sprečavanje trgovine mjestima u biračkim odborima, zloupotrebu javnih resursa i veće sankcije. Također, glasačke kabine, odnosno otvor, ovaj put će biti okrenut prema posmatračima kako bi se spriječilo unošenje glasačkih listića i fotografisanje. Glasački listići će biti zapečaćeni sve do zatvaranja biračkih mjesta. Listići bez pečata i potpisa člana biračkog odbora automatski će biti proglašeni nevažećim. Inspektori Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine kantonalnog poreznog ureda Tuzla izvršili su 36 inspekcijskih nadzora, takozvanih akcija, kojim su bili obuhvaćeni porezni obveznici koji obavljaju ugostiteljsku, trgovačku i djelatnost frizerskih i drugih tretmana za uljepšavanje. Kontrole su izvršene na području Srebrenika i Lukavca. Otkrivena su 3 neprijavljena radnika, 7 obveznika koji nisu evidentirali promet putem fiskalnog uređaja i 1 obveznika koji je posjedovao robu bez porijekla. Zbog utvrđenih nepravilnosti izdato je 14 prekršajnih naloga s ukupno izrečenim novčanim kaznama u iznosu od 30.100 konvertibilnih maraka, saopćeno iz Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin danas je u Kremlju potpisao odluku o aneksiji 4 ukrajinske regije u sastav Rusije. Odluka podrazumijeva pripajanje Donjecka, Luganska, Hersona i Zaporožja u sastav Ruske federacije. Uoči ove odluke Putin je jučer potpisao i dokument u kojem Rusija priznaje nezavisnost Zaporoške i Hersonske oblasti, čime je stvorio preduslove za njihovo priznavanje. S druge strane, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je objavio kako je njegova država aplicirala za pristupanje NATO savezu. Inače, ukrajinski predsjednik je u više navrata ponovio da su takozvani referendumi ilegalni, te upozorio je da će ukrajinski odgovor biti snažan. Ubrzo nakon zvanične odluke Vladimira Putina o pripajanju okupiranih ukrajinskih teritorija Ruskoj federaciji, pristigle su reakcije mnogih svjetskih zvančnika. Iz Europskog vijeća su poručili da odlučno odbacuju i nedvosmisleno osuđuju rusko pripajanje ukrajinskih teritorija. Dodali su da aneksija nema nikakav pravni učinak. Istakli su da je ovim činom Rusija prekršila temeljna prava Ukrajine na nezavisnost. Američki predsjednik je poručio kako SAD neće nikad priznati rusku aneksiju okupiranih teritorija. Dodao je da će SAD uvesti novi paket sankcija Rusiji nakon ove odluke. A krvoproliće u Ukrajini se nastavlja. Najmanje 23 osobe su poginule, 28 ranjeno u ruskom raketnom napadu koji je u petak pogodio konvoj civilnih vozila u blizini grada Zaporožja na jugu Ukrajine, objavio je regionalni guverner tog područja. Radilo se o konvoju civila koji su automobilima išli pokupiti rodbinu s teritorija pod ruskom okupacijom. Polaganjem vijenaca i odavanjem počasti obilježen je Dan oslobođenja Tuzle. Na spomen obilježima na Slanoj banji delegacije Gradskog vijeća Tuzle i Gradske uprave nevladinog sektora, kao i brojni gosti, odali su počast borcima koji su živote dali za slobodu. Tuzla slavi jedan od najznačajnijih historijskih datuma za njene građane, 2. oktobar, dan kada je ovaj grad u Drugom svjetskom ratu 1943. godine prvi put oslobođen od fašista. To je veliki događaj, veliki je Tuzla dala doprinos u pobjedi planete nad Hitlerom. Mi njegujemo antifašizam kao trajnu vrijednost u našoj manifestacijalnoj kulturi, kao danas, u našoj spomeničkoj kulturi, kao što to svakodnevno možete vidjeti, u kompleksu Slane banje i nadalje. I takva tradicija, držanje tradicije antifašizma je spasila ovaj grad i odbranu od agresije, jer su branioci Tuzle i Bosne i Hercegovine i Armija BiH prihvatili tekovine antifašizma.
položeno je cvijeće na spomen obilježjima Josipu Brozu Titu i narodnim herojima od 1941. do 1945. godine, antifašističkim borcima u tom periodu, poginulim braniteljima Bosne i Hercegovine i Tuzle u posljednjem ratu, zlatnim ljiljanima i civilnim žrtvama. Održana je i svečana sjednica Gradskog vijeća Tuzla. Što se tiče Drugog svjetskog rata, podatak da je 889 Tuzlanki i Tuzlaka učestvovalo u borbama protiv fašista je dovoljan dokaz da je Tuzla dala nemjerljiv doprinos u oslobođenju i grada i cijele zemlje. Ovog 2. oktobra navršit će se 79 punih godina od prvog oslobođenja Tuzle 1943. godine. A povodom 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle, premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić i predsjednik Skupštine uputili su javne čestitke u kojim se između ostalog navodi. Građankama i građanima Tuzle upućujem najiskrenije čestitke povodom 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle. Već 79 godina Tuzla je sinonim slobodarskog grada, grada u kojem ljudi dostojanstveno, ponosni na sebe i svoju individualnost koračaju. Ovaj duh opstaje prije svega zahvaljujući ljudima koji čine ovaj grad, Tuzlankama i Tuzlacima, kojima želim odati priznanje na toleranciji i antifašizmu, po kojim su nadaleko prepoznatljivi. Drage Tuzlanke i Tuzlaci, sretan vam 2. oktobar, dan oslobođenja Tuzle. Na današnji dan 1943. godine Tuzla je postala najveći oslobođeni grad u fašizmom pokorenoj Evropi, a taj događaj predstavljao je jedan od najvećih vojnih i političkih događaja u Bosni i Hercegovini i regiji. Dragi Tuzlaci, danas smo možda na prekretnici kada našim ponašanjem moramo još jednom reći glasno i jasno ne fašizmu, podjelama i segregaciji. Danas ponovo moramo braniti već dokazani i priznati ugled i dostojanstvo Tuzle kao grada suživota i tolerancije. Time branimo osnovne principe i postulate na kojima počiva i Bosna i Hercegovina u cjelini. Danas, kada se obilježava 79 godina od oslobođenja, želim vam se još jednom zahvaliti na njegovanju kontinuiteta antifašizma, slobode i tolerancije, po čemu je Tuzla nadaleko prepoznatljiva. Danas je zasjedalo općinsko vijeće u Teočaku. Na dnevnom redu bio je rebalans budžeta koji je drugi u ovoj godini i manji za 500.000 maraka u odnosu na ranije rebalanse. Na dnevnom redu našla se i odluka o osnivanju javne ustanove za kulturu i sport. U Teočeku je danas zasjedalo općinsko vijeće. Na dnevnom redu našao se rebalans budžeta od proteklih 6 mjeseci, u periodu od januara do juna ove godine. Na sjednici se razmatrao izvještaj o radu općinskog načelnika. Mi smo danas uradili drugi rebalans budžeta u ovoj godini i on rebalansiran iznosi za ovu godinu negdje 4.700.000 konvertibilnih maraka, manji je za 500.000 konvertibilnih maraka u odnosu na ranije rebalansiran iz razloga što određene projekte nećemo uspjeti znači završiti u ovoj godini. Kako je kazao načelnik Muminović, od oktobra mjeseca općina Teočak počinje subvencionirati troškove mjesečne karte za učenike koji pohađaju srednju školu. Na prostoru Teočak određene udaljenosti, a pogotovo da vršimo subvenciju mjesečne karte za srednjoškolce iz Teočaka koji putuju u Tuzlu, s obzirom da je i onako visoke cijene mjesečne karti po tvrdnjama roditelja koje su bile su sad dodatno povećane, znači zbog ukupne cijene na tržištu. Na dnevnom redu sjednice bila je i odluka o osnivanju javne ustanove za kulturu i sport. U cilju unapređenja ostvarivanja prava na kulturu, sport, muzejsku djelatnost, općinsko vijeće Teočak donijelo odluku o osnivanju javne ustanove Centar za kulturu i sport Teočak. Ova ustanova će u narednom periodu upravljati objektima Bosanskog kulturnog centra Teočak, sportska dvorana Teočak, centar civilne zaštite i druge javne površine prostora naše općine. Općinsko vijeće Teočak je donijelo odluku o stipendiranju studenata za akademsku 2021-2022. godinu. Uslove konkursa ispunilo je 5 studenata koji će dobiti stipendiju od po 1000 konvertibilnih maraka. U nastavku dnevnika. Kod zastoja srca važna reakcija u prvih 3 do 5 minuta. 5 postavljenih vanjskih defibrilatora u Tuzli će spašavati živote. Međunarodna sedmica gluhih i znakovnog jezika obilježena u Živinicama. Sutra jutro pretežno oblačno uz postepeno smanjenje oblačnosti tokom dana.
Prepoznavajući potrebu za automatskim vanjskim defibrilatorima s namjerom povećanja preživljavanja nakon srčanog zastoja, u Tuzli je pokrenuta inicijativa koja bi uskoro mogla biti okončana uspješno. Naime, za Tuzlanski kanton nabavljeno je za sada 10 automatskih vanjskih defibrilatora, od kojih je 5 već instalirano u Tuzli na isto toliko lokacija. Slijedi edukacija osoblja u institucijama u kojima su postavljeni, a potom i upotreba. Srčani zastoj nije rijetkost. Može se pojaviti kod svih uzrasta i profesija, kod rekreativaca, čak i profesionalnih sportista. Uspješnost spašavanja života u ovakvim slučajevima zavisi direktno od dostupnosti defibrilatora u trenutku nastanka nagle srčane smrti. Automatski vanjski defibrilator je također medicinski uređaj koji je namijenjen laicima, odnosno medicinskim neprofesionalcima. Razlika je dakle u tome što on sam prepoznaje ritam koji treba defibrilirati, za razliku od manuelnog koji koriste medicinski profesionalci koji sami procjenjuju ritam i odlučuju se je li nešto šokabilno ili nije. Uređaj je maksimalno pojednostavljen za upotrebu upravo zbog toga što ga ne koriste profesionalci, ali to ne znači da ga može koristiti bilo ko. To znači da sve osobe koje planiraju koristiti AED, moraju proći adekvatno stručnu obuku. Ta obuka se radi u centrima za obuku kardiopulmonalne reanimacije uz upotrebu AED-a. Obuka traje 6,5 sati. Uskoro će automatski vanjski defibrilatori biti dostupni i u Tuzlanskom kantonu, a u Tuzli na 5 lokacija. Automatski vanjski defibrilatori su već stigli na područje Tuzlanskog kantona. Konkretno 5 je zadržano u gradu Tuzli. Oni su postavljeni na pozicije dakle, sa kojih bi trebalo evo, eventualno da se djeluje. To je Sportsko-kulturno-prirodni centar Mejdan, stadion Tušanj, Panonika, centar za pružanje usluga građanima u okviru grada Tuzle, odnosno gradske kuće, centar za socijalni rad. Dakle, sljedeći korak je, kao što je već doktorica Lila Kulugle rekla, jako bitna edukacija stanovništva, odnosno svih onih uposlenih u čijim ustanovama se nalaze automatski vanjski defibrilatori. I evo, mi smo na početku, da tako kažem, priče oko edukacije. Ukoliko se defibrilator primjeni u prvih 3 do 5 minuta, postoji vrlo visoka vjerovatnoća da će osoba koja je doživjela srčani zastoj preživjeti i uspješno se oporaviti. Uspješna defibrilacija je moguća i kasnije, ali sa svakom sljedećom minutom koja protekne od nastanka poremećaja, gubi se 7 do 10% vjerovatnoće za preživljavanje i uspješan oporavak. Ukoliko ne krene se sa mjerama oživljavanja, unutar 3 do 5 minuta osoba će pretrpiti trajne, nepopravljive, da kažem, posljedice isemijskog oštećenja mozga, tako da kasnije i da završi na stolu u najprestižnijem kardiocentru neće, da kažem, biti velike pomoći. Znači, početak je upravo u onom trenutku kad se dešava arest, kada žrtva doživi srčani zastoj, da neko od očevidaca priđe što prije, započne sa mjerama oživljavanja, još da ima u blizini AED koji mu može neko donijeti i da isporuči šok prije dolaska hitne, takva osoba može biti spašena. Optimalno vrijeme za dolazak hitne pomoći i početak reanimacije je 3 do 5 minuta. Međutim, u oko 30% zemalja hitne pomoći mogu stići za 10 minuta, a u slučajevima srčanog zatajenja i 8 minuta je previše. Zbog toga je važno što prije započeti reanimaciju do dolaska ekipa hitne pomoći. Brza reakcija vrlo često znači spašavanje života. Prednosti dostupnosti vanjskog defibrilatora su u tome što neko ko ne posjeduje medicinsko znanje može započeti reanimaciju i spasiti život osobi koja je doživjela srčani zastoj. Apsolutno je potrebno i svakom gradu, pa i gradu Tuzli. Moja inicijativa je nekako imala začetke, dakle, još u prethodnim godinama, s obzirom da sam ja sportsko-zdravstveni radnik u sportu već preko 30 godina, ono što sam viđao često po sportskim dvoranama, sportskim borilištima, stadionima, tržnim centrima putujući, dakle, to su instalirani uređaji za vanjsku defibrilaciju, jer smo svjesni situacije, dakle, da niti jedna hitna pomoć na kugli zemaljskoj ne može doći u nekom okvirnom vremenu koje je potrebno 3 do 5 minuta, dakle, da bi se spasio jedan život uslijed srčanog zastoja, tako da se rodila potreba, da tako kažem, sa
za instaliranjem tih uređaja za vanjsku defibrilaciju na mjestima gdje se radi sportsko-rekreativne aktivnosti, gdje su incidente slučaja srčanog zastoja mnogo velike, dakle kod fluktuacije ljudi na velikim tržnim centrima, pijacama, aerodromima, autobuskim stajalištima. Prema studijama, dijete od 7 godina može uspješno raditi, znači kardiopulmonalnu reanimaciju, ali evo oni su procijenili da je to uzrast koji je najoptimalniji za usvajanje tih vještina. To nije novitet, to se u zemljama, skandinavskim zemljama radi pa više od 10 godina i imaju, naravno, oni prednjače u Evropi po broju preživljavanja van bolničkog srčanog zastoja, zaista puno, puno više nego ostatak Evrope, ali ja sam sigurna da je razlog upravo u tome što su krenuli, kažu, od školskih dana da educiraju djecu i onda, kažem, izlaze generacije ljudi kojima je tu blisko, koji se ne boje, koji će prići žrtvi. Jedan od vanjskih defibrilatora je ovaj u Mejdanu. Istraživanja su pokazala značajno povećan postotak preživljavanja osoba koje su doživjele srčani udar na kojima je primijenjena brza defibrilacija. Ovo su uređaji koji vrše analizu srčanog ritma, daju glasovne upute onome koji spašava i omogućava defibrilaciju. Potpuno su sigurni, mogu samo pomoći, nikako naštetiti. U javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Živinice opriličeno je svečano otvaranje novo izgrađenog objekta u kome je smještena ginekološko-akušerska služba, odnosno služba za zdravstvenu zaštitu žena i higijensko-epidemiološka služba. Trošan prostor koji je prokišnjavao pretvoren je u funkcionalnu cjelinu koja će biti na usluzi građanima Živinica. Projekt izgradnje pomogao je osnivač grad Živinice. Na ovaj način stvoren je komforniji prostor za sve pacijente, a olakšanje i rad doktorima, ističe direktor Doma zdravlja Hidajet Rahimić. Novi prostor i oprema dodatno će unaprijediti rad u Domu zdravlja Živinice i dovesti ga na nivo svjetskih standarda zdravstvene zaštite. U ovom dijelu koji danas otvaramo je nekih 450 metara kvadratnih prostora novog, useljeni novi prostori ginekološko-akušerske službe, odnosno službe za zdravstvenu zaštitu žena i higijensko-epidemiološka služba. A na prostorima gdje su do sad te službe bile, proširit ćemo zubnu službu, specijalističku službu i pedijatrijsku službu. Trošan prostor koji je prokišnjavao pretvoren je u funkcionalnu cjelinu koja će biti na usluzi građanima Živinica. Projekat izgradnje je realiziran u sufinansiranje osnivača grada Živinice. Nama je najvažniji input, dakle prostor, oprema i ljudi, i to nam je bio cilj. Mi imamo jako kvalitetne stručnjake koji rade u Domu zdravlja, ali imali su problem kada je u pitanju prostor i oprema. Iz tog razloga me raduje ovaj projekat. Mi smo dakle u sinergiji sa vladom federacije u prošloj godini obezbijedili uslovi, otvorio se i CT, onaj 16 slajsni CT koji je evo u funkciji. I evo s ovim prostorom polako želimo Dom zdravlja podići na stupanj da svim građanima u potpunom kapacitetu može pružiti usluge. Svečanom činu otvaranja novih prostorija Doma zdravlja u Živinicama prisustvovao je direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Denis Husić. Tom prilikom je kazao da Živinice trebaju biti primjer i ostalim lokalnim zajednicama kada su u pitanju financijske investicije. Da se napravi jedna simbioza, da pored Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i u financijskim investicijama učestvuju i osnivači kao i same primarne jedinice. Ovdje smo danas prisutni otvaranje jednog modernog objekta koji ispunjava sve najmodernije uslove koje će i naravno i osiguranicima sa područja Tuzlanskog kantona, odnosno općine Živinica, pružiti jednu savremenu, modernu zdravstvenu uslugu u ovom segmentu ginekologije i akušerstva. Projekat rekonstrukcije i proširivanja Doma zdravlja u Živinicama trajao je 3 godine. Za tu svrhu grad Živinica je izdvojio 350.000 konvertibilnih maraka. Kako je istaknuto, do sada je grad Živinice u poboljšanje uslova u Domu zdravlja Živinice uložio preko 1 milijun konvertibilnih maraka. Nastavljaju se radovi na uređenju putne infrastrukture na području općine Banovići. Asfaltirana je dionica Lanište u mjesnoj zajednici Repnik ukupne dužine 500 metara. Implementacija infrastrukturnih projekata na području općine Banovići planirana za ovu godinu uspješno se privodi kraju. Asfaltirana je dionica Lanište u mjesnoj zajednici Repnik. Ove godine akcenat smo stavili na izgradnju putne infrastrukture, rekonstrukciju
i izgradnju lokalnih makadamskih puteva. Ovo je 21. dionica koju u ovoj godini rekonstruišemo i asfaltiramo. Projekat vrijedan oko 80.000 konvertibilnih maraka i dužina čini mi se oko 500 metara dužni. Kažem, projekat koji je u sklopu plana programa kapitalne investicije općine Banović i planiran još početkom ove godine. Za mještane ovog dijela mjesne zajednice Repnik projekat asfaltiranja puta znači mnogo jer se oni sjećaju kako je to do danas bilo. Prije nam je bilo, znači, svaka kiša, posle kiše dan, dva, kad prestane, znači, tačke, lopata i nasipaj bare, potoke i tako dalje, i tako dalje. Prije se nije moglo ni hodat, ni u rudarama, ni u nekim stvarima. Patili smo i evo doživili smo jedan dobar dan koji je osvano da nam prođe asfalt zahvaljujući načelniku. U narednom periodu u ovoj mjesnoj zajednici planirano je i uređenje sportskog poligona u naselju Nasubašić i kod mjesnog mešđida. Za uređenje putne infrastrukture općina je budžetom planirala oko 1,5 milijon konvertibilnih maraka kojim planira urediti 23 dionice. Građevinska sezona se bliži kraju, a ostale su još dvije dionice za ispunjenje kompletnog plana za sektor putne infrastrukture. Udruženje gluhih i nagluhih u Živinicama obilježava Međunarodnu sedmicu gluhih i znakovnog jezika. Danas su priredili predstave, recitacije na znakovnom jeziku i otvorili izložbu gluhih umjetnika, a sutra će biti održana sportska takmičenja. Ukazale su i na teškoće sa kojima se suočavaju gluhi. U povodu obilježavanja Međunarodne sedmice gluhih i znakovnog jezika u Živinicama je održana kulturno-zabavna manifestacija s bogatim programom, predstavama i pantomimom. Održan je i govor o ljudskim pravima gluhih. Ukazali su na to da bi im bilo mnogo lakše kada bi više ljudi poznavalo znakovni jezik kako bi mogli komunicirati. Udruženje gluhih i nagluhih u Živinicama ranije je za uposlenike javnih institucija organizovalo edukaciju o znakovnom jeziku i planira nastaviti takve aktivnosti. Imamo preko 70 aktivnih članova u našem udruženju. Komunikacija je najteži proces. I evo, kad krenem kod doktora ili u bilo koju drugu javnu ustanovu gdje nemam tumača. Mi najviše trenutno radimo na edukaciji čujući osoba, odnosno učimo ih znakovnom jeziku. Na početku godine, kao što ste ispratili, imali smo medicinare i policijske službenike koji smo educirali, koji su prošli taj prvi ciklus. Ovim putem se zahvaljujemo. Ja moram istaći da sve javne ustanove, znači prije svega zdravstvene, policijske, centra za socijalni rad, gradske uprave, moraju naći načina kako da nauče znakovni jezik, kako bi im pružili adekvatnu pomoć. Znači, oni nemaju mogućnosti da nas čuju, ali mi imamo mogućnost da naučimo određene znakovne jezike kako bi im u svakom trenutku mogli pružiti pomoć. U prijetnom periodu grad Živince je kako financijski, tako i na drugi način pružao podrške i mi smo imali mogućnost da se urade i određene afiše gdje evo i ja sam imao kao pomoćni prilike čitajući da vidim sa njima u razgovoru da se sporije govori kako bi oni bar pokušali sa usana da razumiju to što govorimo. Gluhi će zabavu nastaviti plesom do zore. Organizovan je izbor Misi Mistera večeri kao i tombola. U subotu će u Živinicama biti održana sportska takmičenja u futsalu, pikadu, kuglanju, stonom tenisu i šahu. U Brčkom je jučer počela izgradnja univerzitetskog grada Kalos, u okviru kojeg će biti izgrađena univerzitetska zgrada namijenjena za potrebe Evropskog univerziteta Brčko distrikta. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici vlasti distrikta. Polaganjem kamena temeljca osnivač Evropskog univerziteta Brčko distrikta Bosne i Hercegovine i predstavnici vlasti distrikta svečano su označili početak gradnje univerzitetskog grada Kalos u Brčkom. Razvoj obrazovanja je u osnovi ekonomskog i svakog drugog razvoja jedne zajednice, pa se i izgradnja ovog kompleksa uklapa u dugoročne ciljeve i interese distrikta, istaknuto je ovom prilikom. A cilj je da Brčko bude studentski grad. Želim čestitati
upravi Europskog univerziteta, što se opredijelio na ovaj jedan korak koji garantira opstojnost i funkcioniranje visokoškolske ustanove, jer bez jednog ovakvog kampusa kao što je planiran izgraditi se ovdje, nije moguće ni organizirati nastavu po suvremenim standardima. Ja se nadam da ćemo zajedno sa menadžmentom, upravom i ovog univerziteta, ali i svih drugih univerziteta i fakulteta na prostoru Distrikta Brčko, zajednički da gradimo daleko kvalitetniji obrazovni proces i da ćemo i iz ovoga univerziteta i ostalih fakulteta na prostoru distrikta dobiti kvalitetne kadrove koji će svojim znanjem moći da odgovore svim izazovima i daju svoj doprinos između ostalog i razvoju ove lokalne zajednice, ali i mnogo šire. Novac za izgradnju kampusa obezbijeđen je iz vlastitih sredstava univerziteta. Njegova izgradnja će značajno unaprijediti uslove za rad. Ovdje se radi jedan četiri objekta koji imaju 28 milijuna metara kvadratni, radi se medicinska zgrada 7 milijuna kvadratni i ostalo je stambene jedinice, ukupno 300 stambenih jedinica za studente i profesore. Očekuje se da univerzitetska zgrada bude završena u narednih 120 dana, a naredne godine počeće i izgradnja stambenih jedinica. Toliko u Dnevniku 2. Prije sportskog bloka informacija da je danas u Srebreniku ekipa Tuzla Citya u 12. kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine igrala derbi sa Sarajevom. Završeno je rezultatom 1:0. Beliži Posušje su završili rezultatom 1:1. Sloboda večeras gostuje u Mostaru kod Zrinskog od 20 sati. Hvala za povjerenje i ugodno večer.